الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد دو استسفاك زهوالا بريبادا نشيم قسبدار الله سبحانه وتعالى سلامت ميري سلام الله بسلانيكا الله وميلانيكا محمد عليه السلام نيقو جسنو بورت نيقو وزورت أصحابه i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo, poštovani sestre, uvaženi gledatelji, srijeda, nakon jacije namaza, naš ustaljeni termin u kojem se družimo sa knjigom Rijadu Salihin, Vrtovi Pobožnjaka, čuvenog imama Ennevevija Rahmetullahi Alehi. Mi smo napravili jednu kraću pauzu, nakon te kraće pauze vraćamo se Ono što je interesantno spomenuti jeste činjenica da zadnje predavanje jeste bilo tema strah od uzvišenog Allaha subhanu wa ta'ala i mi smo spomenuli i vjerujem da se mnogi sjećaju te činjenice da bi čovjek vjernik u svome životu dunjalučkom trebao da bude poput ptice koja ima dva krila. Da jedno krilo bude strah od Allaha, da se čovjek boji, A s druge strane treba da bude nada u Allahovu milost i Allahu oprost i Allahu rahmet. I na taj način će čovjek balansirati svoj dunjalučki život. Kada se čovjek boji Allaha Đeršanu, to će ga spričavati da uradi nešto što je loše. A s druge strane, kada već uradi nešto loše, nada u Allahu milost mu daje snage da ustraje i da nastavi. Pa imam nebevi rahmetullahi alihi kao veliki muhaddis, čuveni učenjak. Logično je bilo da nakon poglavlja straha e, u kojim je govorio o strahu od uznišnog Allaha subhanahu wa ta'ala te ajatima hajdisima iz tog poglavlja nakon toga došao je sa ovim drugim poglavljem nada u Allahu subhanahu wa ta'ala milost jedno znači veoma veoma bitno poglavlje e, i osobe koje imaju knjigu na a, znači knjiga ovog formata 229. stranica mogu primijetiti da je ovo jedno veliko, veliko poglavlje i zaista bi nam trebalo mnogo, mnogo vremena da prokomentarišemo sve hadise iz ovog poglavlja, ali mi ćemo se potruti da određene hadise koji su sa istim značenjem jednostavno zaobiđemo jer nema potrebe da se svi hadisi komentarišu. U svakom slučaju, tema nadi Allahu subhanahu wa ta'ala milost je veoma bitna tema Čovjek vjernik treba da zna da je Allah subhanahu wa ta'ala milost velika. Ono što je mene, da kažemo, fasciniralo ovom poglavlju jeste činjenica da je Džibril alaihi kao najodabrani melek kod uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala i neko ko možda najbolje poznaje svog gospodara i ko poznaje njegovu veličinu njegovoj milosti, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, kada je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaznio faraona i njegov narod i kada se počeo faraon tušiti, Džibril alaihi salatu wa salam, taj odabrani melek, uzimao je, uzimao je blata, uzimao je gline i gurao je faraonu u usta, kaže bojeći se da ne izgovori šehade, da ne rekne la ilaha illallah pa da ga stigne Allahova milost. Faraon koji je uzvišeni Allah Kur'anu pisao da je za sebe govorio Ene e'la, ja sam vaš najveći gospodar. Faraon koji sebe proglasio božanstvom, Džibril alaihi salatu wasalam, koji poznaje Allaha i koji poznaje veličinu njegove milosti, pobojao se da će u tom momentu Faraon kazati la ilaha illallah, da će zatražiti Allahu rahmet i milost i da će mu se Allah smilovati. Pa je, Farao, pa je Džibril alaihi salatu wasalam znajući šta je Faraon radio, kako se je predstavljao, koliko je mučio Musaov narod, uzeo je e, blata i stavio mu u usta kako ne bi izrekao te riječi. <kuh> Imam Neveju Rahmetullah alaihi Ovo poglavlje uh, započeo sa poznatim kuranskim ajetom iz sure Zumer 53. ajet gdje uzvišeni Allah kaže Kul ja ibadi je ledhina esrafu ala enfusihim, la taqunatu mir rahmetillah. Inna Allahe jagfiru dhunube jami'an, innahu huwa l'gafuru rahim. Reci o Muhammede, reci o Muhammede ljudima, reci o Muhammede čovječanstvu reci o Muhammede vjernicima, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, o robovi moji, uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala doziva ljude i naziva ih svojim robovima. Jer u osnovi čovjek je stvoren وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِعْبُدُونَ Ljude i džine nisam stvorio osim s jednim ciljem da robuju uzvišenom Allahu i da njega obožavaju u svome svakodnevnom životu. Pa uzvišeni Allah ovaj ajet počini riječima O robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili. Čovjek kada čini grijehe, kada je nepokuran Allahu subhanu wa ta'ala, on prema sebi čini nepravdu. Jer Insan je taj koji je zgriješio i sutra treba da ispašta zbog grijeha koji je činio. Pa kaže uzvišeni Allah, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. O robovi Allahovi koji ste počinili neki grijeh, bez obzira kakav taj grijeh bio, nemojte gubiti. Zabrana. U islamu je zabranjeno pasti u očaj, da čovjek izgubi nadu da će mu uzvišeni Allah oprostiti. To je u islamu zabranjeno. Kur'an to zabranjuje. La taqnatu mir rahmetillah. Nemoj da gubite nadu u Allahu milost. Inna Allahe jafiru dhunube džemi'a doista Allah prašta sve grijehe. La ilaha illallah. Jeste li vidjeli ovakav rahmet i ovakvu milost igdje osim kod uzvišenog Allaha? O, robovi moji, koji ste počinili određen grije, ne smijete gubiti nadu u Allahovu milost. Doista Allah prašta sve grijehe. Prašta grijehe onome ko se pokaje. Prašta grijehe insanu koji se postidi svoga gospodara, koji prestane činiti grijehe, koji se pokaje i traži od Allaha oprost, Allah će oprostiti sve grijehe. I najteži grijeh, najteži grijeh u islamu je širk, kufr, nevjerstvo. Allah subhanahu wa ta'ala daje svojim robovima mogućnost da nakon što su bili nevjernici, da nakon što su činili širk, da postanu muslimani, i da im uzvišeni Allah s.w.t. primi pokajanje i da njihove grijehe pretvori u dobra djela. Pa kaže uzvišeni Allah, Allah će sigurno se grijehe oprostiti, on doista mnogo prašta i on je milostiv. Allah je šanu mnogo prašta. I Allah subhanahu wa ta'ala je milostiv. Pa je ovaj ajet jedan od najvećih ajeta Njegovo značenje je najveličanstvenije u pogledu toga kolika je milost uzvišenog Allaha da poziva sve svoje robove koji su učinili neki prijestup da se vrate Allahu, da ne gube nadu u Allahu milost. Zašto? Jer Allah prašta sve grijehe onima koji se vrate istinski Allahu. Zašto? Zato što je Allah milostiv i zato što mnogo prašta. Nakon toga, u 412. hadisu, od Ubadi ibn Samita radijallahu ta'ala, on se prenosi da je Allah poslanika alaihi rekao, ko posjedoči da nema Boga jedinoga, nema Boga osim jedinog Allaha, koji nema nikakvog sudruga, i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Prva stvar, kaže Allahu poslanik, ko posvjedoči da nema drugog Boga osim Allaha, i da je Muhammed Boži rob i Boži poslanik. Ovdje se moramo zaustaviti prije što prekomentarišemo, spomenim ostali dio hadisa. Kaže Allah poslanik, ko bude svjedočio da nema Boga osim Allaha, misli se da nema božanstva, koje zaslužuje istinski da bude obožavano. Mi na Dunjalku imamo mnogo božanstava. Kada uzmijete planetu i kada i pokušali da vidite od istoka do zapada, ljudi imaju mnogo, mnogo božanstava. Pa ova negacija ne odnosi se da ne postoji na zemlji božanstva. Na zemlji postoji mnoga božanstva, ali nema istinskog božanstva koje zaista zaslužuje da bude obožavano zbog njegovog zbog njegovih svojstava, osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pa ko posvjedoči i ko vjeruje da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed šta? Boži rob i Boži poslanik. Pa je ovo umjerenost u pogledu Božih poslanika. On je bio insan. On nema božanske osobine nikakve. On je rob. Ali je odabran. Pa je on poslanik i zbog toga ima poseban stepin i kod ljudi, a i kod uzvišenog Allaha. Ali je to balansiranje Pa je Muhammed alihi salatu wasalam, rob, insan kao i mi, koji je imao potrebu za jelom i za pićem i za ženama i tako dalje. Ali je poslanik, uzvišeni Allah ga je odabrao i učinio ga najodabranim insanom na planeti. Pa kaže Allah u poslanik alihi salatu wasalam, ko posvjedoči da nema Boga osim Allaha, koji nema sudruga i da je Muhammed njegov rob i poslanik, I da je Isa, Isus, Allahov rob i poslanik i njegova riječ koju je poslao Merijemi i duh od njega. Te da, te da je džennet istina i da je džehennem istina, Allah će ga uvesti u džennet ma kakva mu dijela bila. Hadi izbilježi Buhari je muslim. Znači imamo nekoliko uvjeta da bi neko ušao u džennet. Da posljedoči i da vjeruje da nema Boga osim Allaha i da ne čini širk Allahu. Da je Muhammed Boži rob i Boži poslanik. Da je Isa alihisalatu vaselam i ovo je zato što je u vrijeme Božih poslanika alihisalatu vaselam bilo kršćana pa je trebalo ljudima pojasniti ispravno vjerovanju u pogledu Isa, Isusa Allahu poslanika alihisalatu vaselam neka je na njega Allahu mir i spas. Pa ko kaže posvjedoči da je Isa, Isus Allahu vrob isto i Allahu poslanik? Isus Isa alihisalatu vaselam kao Muhammed alaihi salatu wasalam, ima dva svojstva. On je rob, samo insan. Nema pri sebi nikakva božanska svojstva. Tako mi muslimani vjerujemo. Imao je muđize, imao je mogućnosti da ozdravi ljude koji su bolesni ili čak da oživi ljude, ali Allahovom dozvolom. Pa on ne ima pri sebi nikakva božanska svojstva. On je rob, ali je poslanik i odabranje. I mi muslimani vjerujemo da je on poslanik. Onaj ko negira i ovu poslanicu, negira poslanicu ostalih poslanika. Pa kaže Allah poslanika alihi salatu wasalam, ko bude svjedočio da Isa, alihi salatu wasalam, Allahov rob i njegov poslanik, i njegova riječ koju je poslao Merijemi i duh od njega, njegova riječ koju je poslao Merijemi, šta? Allah uzvišeni kada želi da bude nešto, kaže kun fe je kun. Pa je uzvišeni Allah riječu budi stvorio Isa alehi selatu wa selam. Imamo e, za one koji žele e, da pročitaju u fusnoti lijepo pojašnjeno šta znači e, da je e, Isa alehi selatu wa selam njegova riječ. Znači stvoren je od riječi budi dok duh od njega znači da ga je uzvišeni Allah oživio i dao mu dušu. Uzvišeni Allah ga je stvorio u riječu budi i on je duh od njega uzvišeni Allah je udahnuo u njega dušu. Pa vjerujemo, u prvo svjedočimo da nima Boga osim Allaha, da je Muhammed Boži rob i Boži poslanik, da je Isa alihi salatu wasalam Allahov rob i njegov poslanik. Da je stvoren od riječi, riječu budi i da je e, uzvišeni Allah udahnu u njega dušu. Vjerujemo i da je džennet istina. Vjerujemo je da je džehennem istina. Vjerujemo u sudnji dan, vjerujemo u proživljenje, vjerujemo u nagradu, vjerujemo u kaznu. Ko objedini ove stvari i bude živio po njima, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će ga uvesti u džennet. Svakako, ovdje se misli na ispravno vjerovanje, može se desiti da čovjek bude ove stvari ispunio, ali da bude ima određeni prekršaj, određeni grijeha, pa da periodično bude kažnjen vatrom. Ali insan koji ima ispravno vjerovanje, o tom ćemo večeras mnogo govoriti, na kraju krajeva će kad tad završiti u džennetu. Jer ljudi u pogledu Znači vrste osoba na sudnjem danu se mogu podijeliti u tri kategorije. Imamo vjernike, imamo nevjernike, odnosno imamo drugu kategoriju vjernika, to su imamo prva kategorija vjernici čija dobra djela su teža od loših. Oni će ući u dženet, znači bez da ne daj bože budu kažnjeni. Imamo nevjernike koji idu vječno u vatru i imamo vjernike čija dobra djela su bila lakša od, od njihovih grijeha. Više su imali grijeha od dobrih dijela. Takvi će ljudi biti kažnjeni periodično u vatri, pa kada naplati ono što su skrivili, nakon toga će biti uvedeni u džennet. Nakon toga imamo hadise e, koji treba ispravno također razumjeti e, Više je hadisa koji imam Nevevi Rahmetullah Jalehi spomenu u kojima stoji da insan koji rekni la ilaha illa Allah, Muhammedu Rasulullah, istinski iz svoga srca, da će ući u džennet. Pa se e, velik broj ljudi, hajde da kažemo, neispravno odnosi prema takvim hadisma. Jedan od tih hadisa jeste često 13. hadis od Ebu Zerra radi Allah, to se prenosi da je Allah poslanika alaih salatu wasalam reka uzvišeni Allah kaži. Znači ovo je hadis kudu si ko uradi jedno dobro djelo, daću mu desetorostokru nagradu ili još više. Čovjek uradi jedno dobro dijelo, uzvišeni Allah ga nagradi deseto rostruko ili više od toga. Wallahu do yudaifu limen yasha. Do 700 puta i još više. Znači dobro dijelo uzvišeni Allah nagrađuje deseto rostruko do 700 puta i još više kao što je spomenuto u Kur'anu sura Al-Baqara. Pa kaže Allah poslanik: "Ako učini jedno loše dijelo, kazniću ga prema zasluzi ili ću mu oprostiti." čovjek uradio jedno loše dijelo, toliko će biti i kažnjen. <coughs> Kaži uzvišenja lovom hadisu kuciju, ko se meni približi za jedan pjedalj, ja ću mu se približiti za podlakticu. A ko se meni približi za podlakticu, ja ću se njemu približiti za hvat. Ko meni ide hodom, ja njemu idem trkom. Ovaj hadis, ajde da kažem, postoje dva tumačenja ovog hadisa, da ga svatimo bukvalno, imamo da ga shvatimo u prenesenom značenju da čovjek što više svojom pokornošću se približava Allahu, uzvišeni Allah sve više njega nagrađuje i sve više ga obasipa svojom milošću. <kuh> pa kaže uzvišeni Allah u ovom hadisu al -Kutsu na kraju, ako mene susretni sa grijesima velikim kao zemlja ne pripisujući mi sudruga ja ću ga obasuti sa isto toliko oprosta ko sretni uzvišenog Allah wa pa makar sa velikim grijesima makar ti grijesi bili veliki kao zemlja ali nije učinio najveći grijeh nije učinio širk uzvišeni Allah wa mu može oprostiti i može se čovjek nadati e, oprostu svoga gospodara Pa ove hadise i mnogi druge koji će nam doći, čovjek treba shvatiti u kontekstu oni prošlog predavanja. Imamo hadise koji nam otvaraju veliku nadu. Uzvišeni Allah će oprostiti svome robu ako nije činio širk. Ali imamo isto tako mnoge druge hadise i ajete koji čovjeka zastrašuju, da čovjek pazi, smo kazali da je to balansiranje znači ispravno razumijevanje ajeta o strahu i ajeta o nadi. Da čovjek samo ne uzme ajete koji govori o nadi. Allah će oprostiti, Allah će oprostiti. Allahova milost je velika a s druge strane zaborazimo na ajete i hadise koji kazuju na Allahu subhanahu wa ta'ala kaznu. <kuh> Kaže se u hadisu Džabira 414. hadis da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem došao mu je neki beduin i upitao ga Allahu poslanice koja su to dva razloga koja neminovno vode u džennet ili džehennem poslanik alejhi ve selam odgovori ko umri ne pripisujući Allahu druga uči će u džennet a ko umri pripisujući mu druga uči će u džehennem Dolazi Beduin Božijem poslaniku, ali i salatu kaže, ukaži mi Allahu poslanice na dva svojstva, dva, dvije radnje, dva postupka koje ako čovjek učini jedno od njih, jednom, zbog jednog će ući obavezno u džennet, a zbog drugog će obavezno ući u vatru, pa kaže Allah ko umrije ne pripisujući Allahu druga. Najbitnija stvar u čovjekovom životu jeste da se čuva najveće grijeha, a to je širk. Da nekoga ili nešto stavi na nivo sa uzvišenim Allahom subhanu wa ta'ala, da li se radilo u pogledu ibadeta, da li se radlu u pogledu stvaranja, Allah Žešanu je stvoritelj, Allah Žešanu je gospoditelj zemlje i nebesa, Allah Žešanu je jedini koji zaslužuje da mu se čini ibadet, i s druge strane, Allah Žešanu ima imena i svojstva u kojima mu niko sličan nije. Li se ke misli hi šeji, ništa njemu slično nije. Pa čovjek ne smije ništa staviti na razinu i nivo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko to uradi učinjuje najveći grih, širk, koji ga uzvišen je Allaha subhanahu wa ta'ala neće nikome oprostiti ako čovjek umri sa tim grihom i nije se pokajao. Rekli smo na početku da uzvišen je Allaha subhanahu wa ta'ala oprostit će svaki grih osobi koja se pokaje od tog griha. Ali ako bi se desilo da čovjek uradi širk, najveći grih i umri nije se pokajao, takav po ovim hadisima će završiti vječno u džehennemu. Pa kaže Allah poslanik, ako umre pripisujući mi druga, učiće u džehennem. <kuh> u 415. hadisu od Enesa radijallahu ta'ala se pre, e, prenosi da je resnik sallallahu alaihi wasallam dok je Muaz sjedio na jelci za nje, e, e, njegovih liđa rekao Muaze, a Muaz odazva se riječima evo me poslaniće, stojim ti na spolaganju. jedni prilike Allah poslanik ali se wasallam je bio sa Muaz ibn Pa mu je kazao, o muaze, pa je muaze rekao, tu sam Boži poslanik, šta treba? Pa kaže, muaze, da bi povećao njegovu pozornost, kaže, poslanik će naredi, reci šta treba, tu sam, slušam. Muaze, pozvao ga je treći put kako bi ga dobro pripremio za nešto što će mu kazati. Pa kaže, Allahov poslanik, alaih salatu wasalam, Svakom čovjeku koji posvjedoči da nema Boga osim i Allaha i da je Muhammed Allahov rob i poslanik iskreno iz srca, Allah će zabraniti ulazak u vatru. Svakom insanu ko istinski iz srca, ovo nam je veoma bitno, posvjedoči da nema Boga osim Allaha. Svakom insanu ko istinski iz srca posvjedoči da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov rob i poslanik, Allah će zabraniti ulazak u vatru rekao sam velik groj ljudi e, olako svata ove hadise. Imate ljudi, nažalost moramo to prihvatiti, e, prije par dana me kontaktira jedan insan e, koji nije musliman. Ali govorimo o stanju muslimana pa kaže žalosno je stanje muslimana e, kada pogledamo kako muslimani prakticiraju islam. Do te mjere da, da ljude odaljavaju od islama zbog svoje praksi. Pa nerijetko se dešava da muslimani ne znaju svoju vjeru. Velik broj ljudi koji za sebe kažu da su muslimani, kada bi ih upitali dobro, šta znači detaljno la ilaha illallah muhammedu rasulullah. Islamski učenjaci o ovom pitanju, o riječima i značenju la ilaha illallah pišu tomove, pišu zasebna djela. Imamo ljudi koji kažu la ilaha illallah muhammedu rasulullah, ne zna najosnovniji komentar šta to znači da nema drugog božanstva koji zaslužuje da bude obožavano osim Allah. I sjedočimo da je Muhammed Boži rob i Boži poslanik. Islamski učenjaci kada spominju uvjete za la ilaha illallah, Čak imamo učenjaka koji kažu kada bi čovjek samo rekao la ilaha illallah, ne znajući njihovo značenje, na njega se ne odnose hadisi u kojima kaže Allah poslanik alaihissalatu wasalam, ko rekne la ilaha illallah iskreno iz srca, ući će u džennet. Čovjeka kada bi uzeli sada iz neke države, nije arapske države, kaže on, nakon naučimo ga mi na pamet da kaže la ilaha illallah muhammedu rasulullah. Ne zna značenje toga. Da li mu koristi tu? La ilaha illallah muhammedu rasulullah koristi onog momenta kada čovjek zna njegovo značenje. Pa su islamski učenjaci spomenuli uvjete koji treba da se nađu u čovjekovom izgovaranju la ilaha illallah, pa da bi to la ilaha illallah polučilo ove rezultate, da se čovjek bude sačuvan od džehennema i da bude uveden u džennet. Pa ćemo mi spomenuti ukratko neke od ti uvjeta. Prvi uvjet jeste ilm i znanje. Da čovjek zna šta proizilazi iz toga. Nažalost, celi broj ljudi kaže la ilaha illallah, ne zna šta to znači. Pa prva stvar, znači, treba nam fa'alem, znaj da nema Boga osim Allaha. Pa nam treba naobrazba, treba da znamo šta se negira, šta se potvrđuje. Nema Boga, nema božanstva koji zaslužuje da bude obožavano osim Allah. Niko ne liči Allahu, niko, nikome se ne smije činiti i badet, niko ne može stvoriti, niko ne upravlja kosmosom osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pa nam treba znanje. Druga stvar, treba nam jetin ubjeđenje. Zato je došlo u nekim rivajetima da čovjek to kaže iskreno iz svoga srca. Da bude ubijeđen u to značenje. Ne da čovjek to rekne zato što je čuo možda svoga nekog rođaka ili naučio kao dijete, a ne zna u osnovi šta to znači. Treći uvjet jeste el kabul prihvatanje. Da čovjek bude spreman ako sam rekao vjerujem da nema Boga osim Allaha. Onda treba da budem spreman. Kao što tvrdim da niko ne zaslužuje da bude obožavan osim Allah, onda tvrdim da je njegov govor Kur'an, da se njemu pokoravam onome što je naredio, da ostavim ono što je zabranio, da se pokorim njegovom poslaniku i tako dalje, pa da prihvatimo ono što proizilazi iz riječi la ilaha illallah. Iz riječi la ilaha illallah proizvo, proizilazi da obožavamo Allaha, da njemu robujemo, da se njemu pokorimo i tako dalje. Isto tako, Četvrti uvjet jeste inqiyad, pokornost, ono me što proizilazi iz tih riječi. Isto tako da to bude rečeno iskreno, ne ne daj Bože. Za vrijeme Božijeg poslanika, a u to vrijeme koliko je to bilo teže, je bilo ljudi koji su govorili riječi la ilaha illallah, a duboko u srcu nisu vjerovali, licemjeri, pa čovjek treba da rekne la ilaha illallah i da se njegov izgovor riječi vjerujem u Allaha, vjerujem uh, u Muhammeda, da je boži robi, boži poslanik, da time, da se to podudari sa onim što u njegovom srcu. Jer imamo, znači, rekli smo imamo tri kategorije ljudi, imamo vjernike, imamo nevjernike, imamo licemjere. Licemjeri su ljudi koji javno se predstavljaju kao muslimani, ali u dubini duše ne vjeruju u takve stvari. I na kraju, da čovjek voli al mehabbe, ono u čime dolazi la ilaha illallah. Propisi koji se naređuju, da čovjek voli, a ne, ne daj Bože, da bude od onih koji to negira i preziri. Nakon toga, rekli smo da imamo E, nekoliko hadisa koji su skoro pa u istom značenju e, poduži hadisi e, 416. 417. hadis e, sve su tu poduži hadisi ali na kraju hadisa uvijek se spominje da Allah poslanik alaih salatu wasalam e, kazivao <clears throat> Allah je zabranio vatru e, Allah je zabranio vatri onoga ko iskreno kaže da nima Boga osim Allah želeći time Allahovo zadovoljstvo pa smo rekli da su ovo hadisi odnosno argumenti u islamu koji insanu otvaraju nadu da čovjek kaže ja sam elhamdulillah musliman da time bude ponosan da se nada Allahovom oprostu da se nada Allahovoj milosti imamo imamo taj temelj vjerujemo u Allaha vjerujemo u sudnji dan njemu se pokoravamo to nam otvara nadu Allahovoj milosti ali isto tako da se maksimalno pazimo svih ajta i hadisa gdje se prijeti kaznom onima koji budu nepokorni Zamislite da imate dijete koje šta god da mu vi naredite, ono je nepokorno. Pa dan, pa dva, pa tri, pa pet, pa sedam, pa deset, pa mjesec, pa godinu. A uvijek to vaše dijete kaže, pa ja sam tvoj mezinac, ti mene voliš, nećeš me kazniti, tako dalje, ti mene voliš. Tako i mi. Mi kažemo la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i nerijetko nam se dešava nepokorni, nepokorni, nepokorni. Čujemo e, poziv na namaz, ne klanjamo. Post, ne postimo. Hajj, ne idimo. Zekijat, ne dajmo. I onda kažemo mi smo rekli la ilaha illallah i hoćemo u džennet. Jesmo rekli la ilaha illallah, ali iz la ilaha illallah proizilazi da se pokorimo uzvišenom Allahu. Pa ako hoćemo Allahu milost, treba da se pokorimo A ono što uradimo, što pogriješimo u toj svojoj pokornosti, onda moliti Allah da nam oprosti. To je ispravno razumijevanje hadisa i ajeta koji govori o nadi u Allahu milost i koji govori o strahu od Allahove kazni. U 418. hadisu od Omera radijallahu ta'alanu se prenosi da je kazao jednog dana Allah poslanika alaih salatu wa vratio se iz bitke vodeći zarobljenike. Među tim zarobljenicima bila je jedna žena koja je, ugledavši svoje dijete među njima, potrčala prema njemu, uzela ga i čvrsto privila uzase, a zatim ga počela dojiti. Vidjevši taj prizor Allah poslanika alaih salatu wa upita sahabe, zar mislite da bi ova žena bacila svoje dijete u vatru? A sahabi rekoše, ne tako nam Allaha. Omar radijallahu ta'ala anhu pripovijeda jedan događaj vjerodostan, jedne prilike Allahu poslanik iskoristio nešto što je vidio. Vidio je ženu koja je bila među zarobljenicima, pa je ona bila jedan period odvojena od svoga djeteta, pa je ugledala tu svoje djete, pa ga je uzela, prigrlila ga i počela da ga hrani. Pa Allahu poslanik iskoristio taj događaj da pojasni ljudima kolika je Allahova milost prema njegovim robovima. Pa kaže Allah poslanik, vidite li ovu ženu koliko ona voli svoje djete? Jeli postoji mogućnost da ona to svoje djete uzme i baci u vatru? Kažu Allah poslaniče, nemoguće da to ona uradi, a da, hajde kažemo, ne bude prisiljena na to. Pa kaže Allah poslanik, alaih salatu Selam. Allah je prema svojim robovima milostivi od ove žene prema svome djetetu. La Uzvišeni Allah je milostivi prema svojim robovima nego što je milostiva majka prema svome djetetu. Svi mi koji imamo djecu znamo koliko čovjek voli svoje djete. Koliko u životu želi da mu, eh, ajde da kažemo, želi mu prosperitet, voli ga, pazi ga i tako dalje. Uzvišeni Allah svoje robove voli viši njego što njihova majka voli te svoje robove. Pa je Allahova milost velika. Čovjek treba da se nada Allahovoj milosti, ali rekli smo Allahovoj milost treba tražiti kroz pokornost. Navijeli smo primjer onog djeteta koji nije pokorno svojim roteljima, već kada imamo djete koji je pokorno svojim roteljima, pa stotinu puta kada mu naredi oni pokorni, pa mu jednom nešto naredi pa ono nepokorno ili posusta ili pogriješi. Pa kažu, dobro, ti si stotinu puta bio pokuran, pa jednom ćemo ti tolerisati. Tako i mi, ako hoćemo da potpadnemo pod ajete, hadise, u kojima se govori o Allahovoj milosti, trebamo to tražiti putem pokornosti, a ne putem nepokornosti. <hums> Nakon toga, nekoliko predaja u 420. hadisu od Ebu Huriri, radijallahu, nam se prenosi da je čuo Allah, osanika, ali satan, kako govori, Allah, je milost sačinio od stotinu dijelova. Pa je kod sebe zadržao 99, a na zemlju je spustio samo jedan dio. Od tog jednog dijela stvorenja su samilosna jedna prema drugima, tako da i životinja podigne nogu bojeći se da ne ozdjedi svoje mladunče. Buharija i muslima. Allah poslanik ali se letu se nam ovdje naveo nekoli, znači imam nevi spomenu nekoliko predaja dvožnjeg poslanika, a sve u istom značenju da uzvišeni Allah subhanu wa ta'ala ima stotinu milosti. Stotinu dijelova milosti, samo jedan dio je spustio na zemlju. Ono što mi volimo našu djecu, pa čak Allah poslanik navodi primjer kada vidite životinju koja pažljivo hoda da ne bi stala na svoje mladunče, To je sve sastavni dio one jedne milosti uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala koji je spustio na zemlju. A 99 milosti uzvišeni Allah je ostavio za svoje robove za sudnji dan. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala milost velika. Ovo nas Hajde da kažemo u jedne strani da je insanu optimizam, da čovjek optimistično gleda na život. Iako pogriješim, ustaj, pokaj se Allahu, idem dalje. Moj gospodar je milostiv, moj gospodar će mi se smilovati, ali rekli smo da tražimo Allahovu milost na način da budemo pokorni, da e, tražimo i Allahovu milost na ispravan način, a ne kako to velik broj ljudi razumije, Allah je milostiv, pa sjedimo i gledamo utakmice i ne klanjamo namaz. I Allah je milostiv, i Allah je milostiv, a neprestano idemo putem koji vodi Allahovoj subhanahu wa ta'ala kazni. Pa znači, četiri ovdje rivajeta imamo da Allah u spomenuo da uzvišeni Allah ostavio je za sudnji dan za svoje robove 99 milosti, a jednu milost je spustio na Dunjaluk, a mi vidimo tragove te milosti, kako čovjek voli svoju djecu, kako, kako voli svoje roditelje i tako dalje, do te mjere da i životinje pazi na svoju mladom čadu, a sve to samo jedna Allahova milost. Zamislite onda 99 milosti koje će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala prosuti po svojim robovima na sudnjem danu. Pa insan kada pogriješi, ne treba da gubi nadu. La taqnatu. Vidjeli smo prvi ajet. Nemojte gubiti nadu Allahovu milost. Allah će oprostiti grijehe. Ali oprostit će komi, onome ko se pokaji, onome ko ostavi grijeh, onome ko se trudi da bude bolji, a ne onome ko nom stop samo kaže Allah je milostiv, Allah je milostiv i svaki dan u nepokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. 421. hadis od Ebu Huriri radi Allahu ta'ala stoji da vjerovizajsnik sallallahu alaihi wa sallame prenosio hadis od svoga gospodara gdje je rekao, jedan je rob počinio grijeh pa je rekao, Allahu, oprosti mi moj grijeh. Uzvišeni Allah rekao je, moj rob počinio je grijeh. Zatim se sjetio da ima gospodara koji oprašta grijehe i kažnjava za njega. Allah poslanik prenosi od svoga gospodara, hadis opet kuci da uzvišeni Allah kaže, jedan moj rob je učinio grijeh. Pa se pokajao, vratio se Allahu, znajući da ima gospodara koji je milostiv, koji prašta. Pa je Allah poslanik naveo da taj insan je to uradio nekoliko puta. Uradi grije, pokaje se, žao mu je, odlučuje se više neće vratiti, ali šetan ga pobjedi pa se opet vrati znajući da ima gospodara kojim ima da se vrati pa kaže Allahu poslanik ali se letu da je rekao uzvišen Allah na kraju moj rob je počinio grijeh zatim se sjetio da ima gospodara koji prašta grijeh i kažnjava za njega oprostio sam svom robu pa neka radi šta hoće hadis bilježi bilježi Buhari i Muslim pa neka moj rob radi šta hoće ovaj hadis kada bi ga neko pročitao mogao bi ga pogrešno razumjeti koliko nam je bitno da čovjek nekada pročita hadis i razumije ispravno šta je Ulema kazala u ispravnom svatanju ovog hadisa. Neko bi mogao pročitati ovaj hadis i kaže neka moj rob nakon što se pokaje ne kradi šta hoće Allah će mu oprostiti. Ne, kažu islamski učenjaci, ispravno razumijevanje ovog hadisa jeste sve dok čovjek vraća se Allahu, uradi grijeh, pa se ponovo pokaje i opet uradi grijeh i pokaje se uzvišeni Allah će mu uvijek tako uprostiti. Ali istinskim pokajanjem, mi znamo da bi pokajanje bilo kod Allaha primljeno, treba da se ispuni tri uvjeta. Da čovjek ostavi grijeh, da čvrsto odluče se neće više vratiti i da se pokaje, da ga u srcu boli i u duši ono što je činio prije, što je bio nepokuran. Ako se tako pokaje, njegovo pokajanje je ispravno. Pa ako se desi da ga šetan nakon toga opet zavede i on se opet pokaje, uzvišeni Allah će mu uvijek oprostiti grije. Pa je ispravno razumijevanje ovog hadisa na ovaj način da dokli god se mi kajemo, uzvišeni će Allah nama opraštati grije. A ne da čovjek znači posusta, da izgubi nadu, Allahu milost, rekli smo ima ljudi koji su u životu bili sve i svašta radili mnoge grijehe, odaljavali se od Allaha, činili svašta, pa kažu, zar se mogu i ja pokajati? Inna Allaha jagfiru zanube džemi'a, Allah oprašta sve grijehe, la taqnatu mir rahmetilla, nemojte gubiti nadu u Allahu oprost i Allahu milost. Allahova milost je mnogo veća nego što mi mislimo. Onog momenta kada mi idemo putem Allahovi milosti. Kaže se u 423. hadisu od je juba radi Allah, ten on prinosi da je čuo Allah poslaninka kako kaže, kada vi ne biste griješili, Allah bi stvorio ljude koji bi griješili, zatim tražili oprost od njega i on bi im opraštao. Znači, svojstveno je ljudima da griješi. Kaže Allah poslanik u hadisu, kullu beni ademe hata. svi sinovi ademovi griješi, do te mjeri da Allah poslanik kaže, vi kada ne bi griješili, Allah bi vas klonu. Pa bi doš ljudi koji će griješiti, ali će se kajati uzvišenom Allahu. Pa ove hadise sve treba ispravno razumjeti. Ovo nije poziv na griješenje, ali je poziv ako već uradimo grijeh, a svi ga radimo, ovo je poziv da su vrata pokajanja kod uzvišenog Allaha subhanahu wa taala otvorena svima. <kuh> U 424. hadisu ista je pojenta e, da je Allah poslanik na kraju znači hadisa, hadise dve buhuriri, da su jednog dana sjeli sa poslanikom, pa je poslanik otišao, e, da kažemo dijelimišno, kao da su ga izgubili, pa su otišli da ga traži, pa ga je našao Ebu Hureyre radi Allah talana, u jednoj bašti, pa je rekao Boži poslanik, idi o Ebu Hureyre i obraduj džennetom svakog, koga susjetniš izan ove bašti, a on iskreno i čvesto iz dubine srca bude svjedočio da nema Boga osim Allaha idi i obraduj svakoga ko vjeruje u Allaha i to svjedoči istinski srca, živi po tome, obraduj ga oprostom griha i ulaskom u džennet. Ima rivajeta e, u hadisima da Boži poslanik kada je određenim hasabima kazao e, Ovakve hadise su rekli Allahu poslaniče, hoćemo li ići ljudima prenijeti ove hadise, pa je kazao nemojte im to još prenositi. Zašto? Zato što će se možda oslonuti samo na to. I mi danas imamo veli broj ljudi kao da se obistinju hadis Allahog poslanika alaihi salatu da daleko su od Allaha, toliko grijeha imaju, najveće grijehe koji postoju u islamu, ostavljanje namaza, alkohol, droga, kamata, krađa, mnogo toga, ali čovjek kaže Allah je milostiv, Allah će oprostiti, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, korekni la ilaha illallah, ući će u džennet. Pa čovjek treba, rekli smo i ponavljamo, da ispravno razumije ajete i hadise o nadi u Allahu milost i ajete koji govori o kazni uzvišnog Allah subhanahu wa ta'ala. Nakon toga hadis 428. hadis da je Allah poslanik alaih salatu wasalam kazao kada nevjernik uradi dobro djelo on se za njega nagradi dunjaličkim užitkom. Kada nevjernik došlo je u drugoj verziji, Allah neće zakinuti vjernika za dobro djelo koji čini. Daće mu nagradu na dunjalku i bit će nagrađen na hiretu. Dok će nevjernik za dobro djelo učinjenu ime Boga biti nagrađen na dunjalku, pa kada dođe na hiret, neće imati niti jedno dobro djelo za koje će biti nagrađen. Allahu poslanik alaih salatu wasalam pojašnjava da čovjek nevjernik, Imate nevjernika, on ne vjeruje u Allaha na ispravan način. On tvrdi da postoji Allah. Pa čak i određeno dijelo kada radi, kaže ja radim, želim Božje zadovoljstvo. Ali ne obožava Allaha, pripisuje mu sudruga i tako dalje. Takvi ljudi, kaže Allah poslanik, i kada urade dobro dijelo, Allah Đelešanu im na dunjalku već dadi nagradu pa ćete vidjeti da imate nevjernika, imaju dobro auta, pa su zdravi, pa imaju i metka, pa imaju posao, pa imaju ženu, imaju djecu i mnogo toga. Pa je to njihova nagrada za dobra djela, pa kada dođu na sudnji dan, uzvišeni Allah nikom nepravdu ne čini. Uradili ste dobra djela, dobili ste nagrad za vaša dobra djela na Dunjaluku. Dok kada je u pitanju vjernik, uzvišeni Allah, subhanu wa ta'ala, nagradiće vjernika na Dunjaluku za njegovo dobro djelo, a nagradit će ga i na ahiretu zbog njegovih temelja koji ima, a to je osnova. Vjeruje u Allaha, njemu se pokorava i ne čini mu, ne činimo nešto što ga izvodi iz vjeri, a to je anulira njegov iman, to je širk pripisivanja Allahu su sudruga. <clears throat> Kaže se u hadisu 429. od Džabira radijallahu ta'ala se prenosi da Allahu poslanik ali se sam rekao pet propisanih namaza poput su velike rijeke koja teče ispred vrata jednog od vas u kojoj se svakog dana kupa pet puta. Ovdje znači kao vid nade Allahov milost jeste da postoji način i metode kako čovjek može da još na dunjaluku se riješi svojih određenih grijeha pa da mu se uzviše Allah zbog toga smiluje, jedan od tih načina jeste i klanjanje pijet propisanih namaza. Kada pogledamo hadise koji govori o namazima, imamo hadise u kojima se naređuje obavljanje namaza. Imamo hadise koji strogo, strogo prijete onima koji ostavi namaze. A imamo hadise koji obećavaju velike nagrade ljudima koji budu redovno obavljali namaz. Jedan od tih hadisa jeste i ovaj hadis da Allah upoređuje obavljanje namaza sa rijekom. Zamislite da čovjek ima pored svoje kuće rijeku koja teče i svaki dan se pet puta u njoj okupa. Dovoljno bi bilo duñanačički gledano da se jednom čovjek okupa i da bude čist svaki dan po jednom da se okupa. Zamislite kada bi se čovjek pet puta kupao dnevno. Kaže Allah, baš takav je primjer namaza. Čovjek koji pet puta stane pred svoga gospodara dnevno. Ovdje želim spomenuti jednu činjenicu, jednu možda hajde kažemo interesantnu stvar, a to je da se nerijetko ljudima dešava da im je teško krenuti da obavljaju namaze. Imaju strah od toga kako ću ja pet puta da abdestim, kako ću klanjati i tako dalje. Nekada se ljudi pokoravaju namaz zato što je to naređeno. Čovjek bi trebao da na tu stvar gleda optimistično. To je prilika. Namaz je prilika da u toku dana stanemo pred svoga gospodara. Zamislite da imate pet puta danas priliku da stanete pred svoju neku voljenu osobu. Kako bi se, kako bi se pripremali, kako bi se radovali tome. A zamislite vjernik ima pet puta mogućnosti priliku da stane pred svoga gospodara. S druge strane, Živimo u vremenu velikog pritiska. Živimo u vremenu e, kada jednostavno čovjek u današnje vrijeme e, svakako uvijek kroz istoriju, ali sada kao nikada prije živimo u znači medijskom grču, jednostavno neprestano informacije. Koliko nam treba da u toku dana da malo ugasimo, da restartujemo svoj iman, svoj život, svoje obaveze, da se dijelimično isključimo i svih obaveza, stanjemo pred gospodara i, hajde da kažemo, stupimo u direktan kontakt sa uzvišnim Allahom, subhanu wa ta'ala. <hums> Nakon toga, rekli smo da je ovo jedno veliko poglavlje, <hums> u kojima dosta hadisa, mi smo eto odabrali neke hadise iz ovog poglavlja, da ih ako Bog da malo prekomentarišimo kako bi večera završili ovo poglavlje. 433. hadis od Ibnu Omera radijallahu teran se prenosi da je čuo Allahog poslanika ali se leto sam kako govori na sudnjem danu vjernik će biti prije, vjernik će biti približen svome gospodaru tako da će ga on staviti u svoje okrilje i navesti ga da prizna svoje grijehe pa će ga upitati znaš li za taj i taj grijeh znaš li za taj i taj grijeh vjernik će, vjernik će odgovoriti gospodaru znam tada će Allah reći ja sam ti ga prekriju na dunjaluku, a danas ti ga opraštam, zatim će mu se dati knjiga njegovih dobrih dijela. Ovo je jedan od hadisa koji također otvara vjerniku, otvara vjerniku nadu Allahu oprosti milost. Allahu poslanik pojašnjava kako će se desiti obračun vjernika na sudnjem danu. Pa kaže čovjek će se odvojiti sa svojim gospodarom. Pa će ga upitati gospodar, robe, znaš li kada si tog i tog dana uradio grijeh? Pa će kaži, znam gospodaru. Uzvišeni Allah i sveznajući, čovjek se ne može više opirati. Pa znaš li robe, kad si to uradio, znam, pa će reći uzvišeni Allah, ja sam ti to još na dunjaluku prekriju. Niko nije saznao za tvoj grijeh. Ovo nam ukazuje koliko je bitno da čovjek ako je uradio grijeh, da to sakri, da šuti. Koliko danas imamo ljudi putem e, društvenih mriježa, putem mobitela i tako dalje, snimaju sebe u grijesima, vališu se grijesima. Pa kaže uzvišeni Allah, ja sam ti to sakrio na dunjalku, a danas ti to opraštam. Pa čovjek vjernik opet kažemo, Treba ove sve hadise da svati na ispravan način, da se nada ako ima grih kojeg je učinio i niko ne zna za taj grih i pokajao je se, kaje se Allahu, plači. Nada ti se da bude od onih ljudi koji će potpasti pod ovaj hadis da će uzvišeni Allah SWT prekriti njihove grijehe na ahiretu i da će im oprostiti njihove grijehe. <clears throat> Nakon toga imamo 435. hadis od Enesa radijallahu ta'ala, on se pripovijeda kazuju vjerovjesniku sallallahu alaihi sallam, došao je neki čovjek i rekao, Allahu pod će počinio sam grih za koji je propisana kazna pa je izvrši nadamnom. Tada je nastupio, namaz, e, nastupio je namaz, pa je klanjao sa poslanikom, ali ih se leto se nama, kada je završio namaz, rekao je, Allah posljedniče, počinio sam grije za koje je predviđena kazna, pa zato pogledi u mene sprovedi propis koji nalaže Allaha knjiga poslanika upita, jesi li sa nama klanjao namaz? Čovjek odgovori, da. Poslanik sallallahu alaihi wasallam reče, tebi je oprošteno hadiz bileži Buharija i muslim. Ina alhasanatu yuzhibu as U drugim predajma je došlo u hadisu koji prije ovog hadisa da je čovjek došao vojnim poslaniku i kaže Allahov poslanice počinio sam grih, poljubio sam ženu koja mi nije halal, dotakao sam ženu za koju nisam smio dotaketi. Pa ima li neka kazna? Pa kaže Allahov poslanik Innel hasenati yudhibne sejiat. Doista dobra djela brišu grijehe. Pogledajte, ovaj čovjek, hadisu su Buhari i Muslimu, kaže Allah upusniče, učinio sam grijeh. Sprovedi na, nimi, na meni kaznu, ako ima neka kazna, samo želim da se očistim, jer na dunjalu kako se sprovede na čovjeku kazna, on neće za taj grije biti pitan na ahiretu. Pa su zbog toga sahabi i dolazili Božijem poslaniku nekada, ako i šetan i savlad urijedaju, uradi grijeh, da su dolazili, kažu Allah posljedno, očisti nas, Jer ako budemo kažnjeni na dunjalku, nećemo biti zbog toga kažnjeni na ahiretu. Pa kaže Allahu poslanik, jesi li klanjao s nama namaz? Jesam. Kaže, doista namaz, doista namaz briši loša, loša dijela i e, loše grije, odnosno grijehe, svakako da su grijesi loši. Pa insan, isto ovo je način i metoda da čovjek otvori na, vrata, nade u Allahu rahmet i milost, čineći dobra dijela. Kada go čovjek uradi neko loše dijelo, trebao bi da da se potrudi, da što više nakon toga radi na fila, da što više dobrih dijela radi, da tim dobrim dijelima pobriši loša dijela. Innel hasenati yudhibne se at doista dobra dijela brišu i poništavaju loša dijela. <hums> kaže su hadisu 437. od Ebu Musa Elešar je radi Allah ta'ala se prenosi da je Allah poslanik Ali se kazao uzvišeni Allah pruža svoju ruku noću da bi se pokajao onaj koji griješi danju i pruža svoju ruku danju da bi se pokajao onaj koji griješi noću tako sve dok sunce ne izađe sa zapada. Ovo je naš posljednji hadis u ovom poglavlju 436. hadis od Ebu Musa Elešar je radi Allahu ta'ala anhu da je uzvišeni Allah poslanik kazao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala pruža noću svoju ruku da primi pokajanje oni koji su griješili danju. A danju pruža svoju ruku da primi pokajanje oni koji su griješili noću. Pa nam ovo opet otvara vrata nade u Allahu milost. 24 sata imamo mogućnost da se pokajimo. I o tome sam ja mnogo puta govorio, ovaj smo hadis citirali, mnogo puta kroz predavanja. Kod svoje rođene majke ne možeš otići kada god hoćeš. Kod najboljeg prijatelja, kod najboljeg baba, kod svog oca, kod svog brata ne možeš uvijek otići. Možda 95% slučajeva kada želiš da odiš majci, ona te može primiti. Ali 5% slučajeva ne možete primiti. Možda je bolesna, možda nije kod kuće i tako dalje. Uzvišeni Allah danju drži pruženu svoju ruku da bi primio pokajanje onih koji su griješili noću. A noću drži pruženu ruku da bi primio pokajanje oni koji su griješili danju. Pa 24 sata imamo priliku da se pokajemo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala za grijeh koji smo počinili i ako se, rekli smo, ispuni u našem pokajanju uvjeti koji su spomenuli islamski učenjaci, nadate se da uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala oprosti sa njegove grijehe. Na kraju, braćuma, drage cijene sestre, vidjeli smo ovo jedno poglavlje, veliko poglavlje koje otvara insanu vrata optimizma, da živi optimistično, da se nada Allahu i milosti, ako i padni, ako posrni, da ustani, da se pokaj da ide dalje. Ali ovo poglavlje isto tako kritično da ga ljudi pogrešno ne razumiju, pa da, da se osloni na Allahu milost, bez da idu putem koji vodi ka Allahu i milosti. Molim uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učisti na putu istini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas uzmi u okrilje svoga rahmeta i svoje milosti. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe i na kraju subhanake. Allahumma da bihamdike šedu in la ilaha illa in wa etubu ilaikum.